Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici sve su više zabrinuti brzinom i intenzitetom kojim se zemlje Rusija, Kina, Iran kao i Severna Koreja produbljuju svoje veze kako bi izazvale američko vojstvo uprkos najsnažnijim sankcijama koje je Zapad ikad uveo, piše Bloomberg pozivajući se na zvaničnike. Bloomberg citira i bivšeg stalnog predstavnika Kenije pri Ujedinjenim nacijama i direktora Centra za međunarodnu saradnju Univerziteta u Njujorku, Martina Kimanija, koji upozorava da američki uticaj u svetu ubrzano slabi. Navodi se i nekoliko primjera gdje su Sjedinjene Američke Države izgubile vođstvo na globalnoj sceni. Washington nije uspio da ubedi Izrael da postigne dogovor o prekidu vatre sa Hamasom, a koalicija predvođena Sjedinjenim Američkim Državama nije rješila problem sa jemenskim Hutima, pobunjenicima koji napadaju brodove u Crvenom moru. Washington i njegovi saveznici izbačeni su iz baza u Africi, dok Kina i Rusija agresivno šire svoj uticaj u regionu, navodi se u članku. Predsjednik Rusije Vladimir Putin više puta je izjavljivao da era unipolarnog sveta predvođenog Sjedinjenim Američkim Državama odlazi u prošlost, iako Zapad to odbija da prizna. Prema rečima ruskog lidera, globalne tenzije mogu se smanjiti samo kroz značajno jačanje sistema savremenog multipolarnog sveta. U svom obraćanju Federalnoj skupštini, Putin je pozvao na stvaranje novog okvira svjetske bezbednosti i naglasio da je Rusija spremna za dijalog sa svim zemljama, prenosi portal informer.rs.